Poštovani gledaoci, koristimo ovu priliku da se još jednom zahvalimo našim mladim izvođačima Ilahija i Kasida i da vas obavijestimo kojih pet je u četvrtom ciklusu emisije Ilahija srca mog do sada prikupilo najveći broj pregleda na našem YouTube kanalu. Do danas na petom mjestu je Adna Ligata iz Sarajeva sa ukupno 590 pregleda. Ukrasi nad ukrasima, u mokusu i Rukaja i Zejneba i Fatima. Na četvrtom mjestu je Amani Ibrahimović iz Hadžića sa 1200 vaših pregleda. Treće mjesto zauzela je Džejla Hodžić iz Zenice sa 1400 pregleda. Zadrte mi usne same, ah ja rabbi gospodaru, šta bi ja bez moje mame, majka, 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 tac. Na drugom mjestu je Ajša Bikić iz Maoče sa 1700 vaših pregleda. Dok je na prvom mjestu sa najviše pregleda Farah Murić iz Konjica, koja ima preko 1900 vaših pregleda. Pomoć moli, da li još jednom brata vidi, da li je šehid ili Hvala svima koji su se do sada odazvali i poslali nam svoje izvedbe Ilahija, a one koji još nisu, a imaju želju, obavještavamo da nam i dalje mogu poslati snimke svojih omiljenih Ilahija i Kasida na naš mail ilahijasrcamog@gmail.com na sljedeći način: ime, prezime, mjesto odakle dolazite i koliko imate godina. Sve vaše izvedbe bit će postavljene na našem YouTube kanalu Ilahija srca mog, a ovim putem vas pozivamo da se pretplatite i učestvujete u takmičenju.